Jednako v brojna kaznety zobrazovození vozenie bez vozačka dozvola. Pokážva poslinata sa silená akcijská kontrola na SVR Štip. Imenovo tekot na včerašnji odin SVR Štip sprovede u štidne od zasilinite akcijski kontroli v oblasta na Sobrakiot, pri što se izrečene 46 mirki. Među njih 14 za upravovanje vozila so brzina po golema od dozvolinata i isto tulku za upravovanje vozilo bez vozačka dozvola. Od ostanatite 4 se za tehnički neispravno vozilo, 2 za neregistrirano vozilo, 2 za nekoristenje sigurnosen pojas, 1 za koristenje mobilen telefon i 9 za nepropisno parkiranje. Od SVR Štip najavuvaat zasileni akcijski kontroli vo tekot na naredните денови. Апелираат до сите учесници во собракиот да ги почитуваат собракајните правила и прописи за да се зголеми безбедноста во собракиот.